Na proslavi dana pozorišta prisutnima se obratila potpredsjednica Vlade Republike Srbije, ministarka kulture i informisanja Maja Gojković. Ona je skrenula pažnju na važnost ove institucije kulture, čiji značaj prevazilazi granice jednog grada, regiona i koji uz to ima i izraženi obrazovni karakter, stvaranje nove publike, u prvom redu iz redova generacija koje stasavaju u doba tehnološke revolucije. Teško je zamisliti gotovo nemogući srpsku kulturu i našu pozorišnu umetnost bez Srpskog narodnog pozorišta. Dopustit ću sebi i trenutak lokal patriotizma pa reći da je apsolutno nemoguće zamisliti Novi Sad bez ovog značajnog mesta na kome su generacije i generacije naših sugrađana zavolele pozorište, balet i operu. 160 godina postojanja prilike je da se podsjetimo velikih umetnika koji su učestvovali u izgradnji slavnog imena kuće u kojoj se nalazimo. Na proslavi dana pozorišta dodeljena su najviša priznanja, kao i godišnje nagrade i pohvale članovima SNP-a za njihova značajna umetnička i profesionalna dostignuća. Zlatne medalje Jovan Đorđević dodeljene su pokrajinskom sekretaru za kulturu, javno informisanje i odnose sa verskim zajednicama Dragane Milošević, kao i predsjedniku pokrajinske vlade Igoru Miroviću. Mirović je istakao da je pokrajinska vlada kao osnivač SNP-a potpuno svesna svoje obaveze da obezbedi uslove za normalno funkcionisanje i razvoj ovog teatra, te da je uloženo 139 miliona dinara u opremanje i rekonstrukciju SNP-a, ove godine izdvojena su još veća sredstva za programske aktivnosti. Svet je pozornica na kojoj svako igra svoju ulogu, zapisao je pre više od 4 veka neprevaziđeni William Shakespeare i ta rečenica, uveren sam, aktuelna i danas. Iako možda nije vreme da vam oslikam značaj našeg rada u podršci Srpskom narodnom pozorištu, ipak moram da kažem i da to oslikam i brojkama. 2016. godina budžet Srpskog narodnog pozorišta iznosio je 600 miliona dinara, a danas, zahvaljujući radu mojih saradnika, pre svega, opredeljeno je 870 miliona dinara za funkcionisanje pozorišta sa značajno uvećenim sredstvima za programske aktivnosti. Upravnik Srpskog narodnog pozorišta Zoran Đerić rekao da je SNP najvažnija i najveća kulturna ustanova u Vojvodini i naš hram, naše svetilište. A kada je u pitanju istorija našeg Srpskog narodnog pozorišta, verujem da vam je poznato da je ono osnovano prvenstveno kao nacionalna ustanova koja je imala zadatak da putem dramske književnosti i glumačke umetnosti prenosi srpsku reč i istoriju. Naše pozorište je bilo mezinče međunarodnim institucijama, voleo bih da tako i ostane. Sudeći prema gledanosti naših predstava, dramskih, operskih i baletskih, verujem u takvu, dakle, optimističku budućnost Srpskog narodnog pozorišta. Da podsjetimo, Srpsko narodno pozorište osnovano je 1861. godine u Novom Sadu u tadašnjoj carevini Austriji. Pozorište je osnivano u vreme buđenja nacionalne svesti i borbe za nacionalnu slobodu. SNP je uvek bilo jedan od najvažnijih kulturnih institucija u zemlji, a ne treba zaboraviti da je iniciralo osnivanje drugih kulturnih institucija kao što su Sterino pozorje, Akademija umetnosti i Pozorišni muzej Vojvodine.